Od Logitecha nam stiže nova profesionalna gaming tastatura koja se diči svojim mehaničkim Romer G tasterima. Iako smo skoro već navikli da svi koriste Cherry MX, Logitech tvrdi da su njihovi Romer G tasteri zapravo brži, kao i da su sertifikovani na čak 70 miliona klikova. Tastatura dolazi bez numeričkog dela radi lakšeg nošenja, a tome pogodi i mogućnost da se kabel potpuno odvoji i spakuje posebno. Snažne nožice sa dva nivoa podešavanja omogućit će vam najbolji nagib, a odlični gumeni držači sa donje strane uređaja obezbedit će da tastatura ostane u mestu bez obzira na to koliko jako lupate po njoj. Jedino što bismo zamerili jeste da Romer G u praksi deluju da su nekako dosta labaviji od Cherry MX Red, naprimjer što može biti i plus, ali i minus, zavisno na to kako šta gledate i šta su vam lične preferencije. Upravo zato predlažemo da ovu tastaturu uzmete u razmatranje samo ukoliko baš volite ovaj tip mehaničkih tastera, jer se konkurentski modeli mogu naći i po povoljnijoj ceni i sa većim mogućnostima izbora tipa tastera.